Dragi učenici, dobrodošli u novu video lekciju inovativne nastave. Ja sam Marina Mirković, vaša predavačica u video lekciji Fizički pristup mreži. Nakon današnje video lekcije upoznati ćete vrste medija za prijenos podataka, opisati građu koaksijalnog kabela, opisati građu kabela s upletenim paricama, opisati građu svjetlovoda, usporediti prednosti i nedostatke bakrenih i optičkih kabela, opisati načine bežičnog prijenosa u računalnoj mreži, te opisati važnost i načine mrežne sigurnosti. Za današnju lekciju potrebni su vam bilježnica i olovka, te računalo s pristupom internetu. Fizičku vezu u mreži omogućuju sklopovi, uređaj i pribor koji služe za prijenos signala između računala i uređaja u mreži. Mrežnu opremu dijelimo na aktivnu i pasivnu. Aktivnu mrežnu opremu čine uređaji koji se koriste izvorom električne energije i omogućuju aktivno upravljanje mrežnim prometom. U njih ubrajamo računala, poslužitelj, usmjernik, preklopnik, zvjezdište, obnavljač. Pasivnu mrežnu opremu čini oprema koja ne treba električnu struju za rad. Upotrebljavamo je pri izgradnji komunikacijske infrastrukture mreže, te tu ubrajamo kabele, priključke, utičnice, mrežne ormare i drugo. Mediji za prijenos podataka omogućuju prijenos podataka računalnom mrežom. Razlikujemo žični i bežični prijenos podataka. Žični prijenos odvija se kabelima koji mogu biti bakreni i optički. Bežični prijenos podataka odvija se zrakom. Različiti fizički mediji prenose bitove različitim brzinama. Kod prijenosa podataka putem nekog medija, važna značajka je propusnost. Tu razlikujemo propusnu širinu i digitalnu propusnost. Propusna širina, engleski bandwidth, predstavlja kapacitet brzine prijenosa podataka nekoga medija. Izražava se u bitovima po sekundi, engleski bits per second. Predstavlja teorijsku mogućnost brzine u idealnim uvjetima. Digitalna propusnost, engleski throughput, mjeri količinu podataka koja može prolaziti s jednoga mjesta na drugo tijekom određenog vremena i predstavlja stvarnu brzinu prijenosa podataka u digitalnom sustavu. Među faktore koji utječu na prijenos podataka ubrajamo tehnologiju za signalizaciju i otkrivanje mrežnih signala, svojstva medija, količinu prometa, vrstu prometa. Latencija ili kašnjenje zbog broja mrežnih uređaja između izvora i odredišta, odnosno kašnjenje zbog putovanja signala, kašnjenje zbog obrade ili kašnjenje zbog čekanja na red. Među faktorima je i gubitak paketa, koji nastaje kod velike opterećenosti i zagušenja mreže. Vaš prvi zadatak. Prijatelju šaljete elektroničku poruku s privitkom od 300 MB. Izračunajte koliko će trajati preuzimanje poruke ako je vaš prijatelj priključen na računalnu mrežu propusnosti preuzimanja s interneta od 20 megabita u sekundi. U tablici nalazite odnos megabita u sekundi i megabajta u sekundi. Isto tako, prisjetite se da prefiks kilo označava 1000. Međunarodna elektrotehnička komisija IEC uvela je binarne prefikse za veće količine podataka. Stoga prefiks kibi označava 1024. Upoznajmo bakrene kabele. Koaksijalni kabel sastoji se od dva vodiča koja dijele zajedničku os. Bakreni vodič služi za prijenos električnih signala. Izolacijski materijal okružen je upletenim metalnim nitima ili metalnom folijom kao zaštita od vanjskih elektromagnetskih smetnji. Kabelski omotač
sprječava mehanička oštećenja. Kod kabela s pletenim paricama upredanjem dvaju izoliranih vodiča dobiva se parica. Osam vodiča uvijeno je u četiri parice. Žice u paru međusobno su upletene radi sprječavanja utjecaja elektromagnetskih i radiofrekvencijskih smetnji. Razlikujemo nekoliko vrsta prema oklopljenim paricama i zajedničkim oklopom. Na krajevima je priključak RJ45. Optički kabeli ili svjetlovodi omogućuju prijenos signala na većim udaljenostima. Kod njih primjenjujemo zakone geometrijske optike. Prisjetite se fizike. Zakon pravocrtnog širenja svjetlosti. U optički jednolikom i prozirnom sredstvu svjetlost se širi pravocrtno. Zakon odbijanja ili refleksije svjetlosti. Ako svjetlost upada na graničnu plohu između dvaju sredstava, od kojih barem jedno mora biti optički prozirno, tada se ona odbija pod istim kutom pod kojim je i upala. Zakon loma ili refrakcije svjetlosti. Ako svjetlost upada na graničnu plohu između dvaju optički prozirnih sredstava, tada se dio svjetlosti reflektira, a dio upadne u drugo sredstvo, pa se lomi. Ako upada u gušće sredstvo, lomi se tako da je upadni kut manji od kuta loma. Ako upada u optički rjeđe sredstvo, onda je obrnuto. Dio svjetlosti se lomi, a dio se reflektira. Zakon nezavisnosti širenja svjetlosnih snopova. Ako jedan snop svjetlosti neke valne duljine prelazi preko drugog snopa svjetlosti neke druge valne duljine, tada oni jedan na drugoga ne utječu. Upoznajmo građu svjetlovoda. Jezgra služi za prijenos svjetlosnog signala. Izrađuje se od kvarcnog stakla ili plastične mase. Plašt služi za odbijanje svjetlosnog signala natrag u jezgru. Izrađuje se također od stakla ili plastične mase. Primarna zaštita služi kao mehanička zaštita jezgre i plašta. Sastoji se od tankog sloja plastične mase. Sekundarna zaštita je dodatna mehanička zaštita kao i zaštita od vlage i kemikalija. Svjetlovode razlikujemo prema vrsti materijala od kojih su izrađeni jezgra i plašt, prema promjeni indeksa loma, prema broju modova koji se prostiru kroz jezgru, pa ih stoga dijelimo na jednomodne, single mode fiber, i višemodne, multimode fiber. U sljedećem zadatku usporedite prednosti i nedostatke bakrenih i optičkih kabela. Potrebne informacije istražite putem interneta. Podatke prikažite tablično. Možete zaustaviti video lekciju. Vjerujem da ste uspješno napravili usporedbu bakrenih kabela i svjetlovoda. Pogledajte ovo rješenje. Upoznajmo bežične medije. Bežične mreže upotrebljavaju elektromagnetske valove za komunikaciju između dvije točke u prostoru. Elektromagnetski valovi nastaju gibanjem elektrona u prostoru određenim brojem oscilacija u sekundi. Količina informacije koju elektromagnetski val može nositi ovisi o rasponu frekvencija. Bežične tehnologije dobro funkcioniraju u otvorenim okruženjima. U zatvorenim prostorima doseg ovisi o građevinskim materijalima, pregrada u prostoru. Bežična mreža osjetljiva je na smetnje koje uzrokuju kućni uređaji, kao što je fluorescentna rasvjeta i mikrovalne pećnice. Važna je sigurnost zbog mogućnosti pristupa mediju bez dopuštenja. Bežični mediji omogućuju veliki broj komunikacijskih kanala, kao i komunikaciju na veće udaljenosti.
Pri tome nije osigurana privatnost i skup je način komunikacije jer se zakupljuje frekvencijski pojas. U lokalnim mrežama upotrebljavaju se mikrovalovi, infracrvene zrake, radijski valovi. U globalnim mrežama upotrebljavaju se mobilne mreže i sateliti. Mikrovalovi su elektromagnetski valovi valnih duljina od 0,1 mm do 30 cm. Zauzimaju područje frekvencija od 1 GHz do 300 GHz. Podaci se prenose na malim udaljenostima, ne prolaze kroz sve prepreke. Tehnologija Bluetooth je bežična razmjena podataka između dva uređaja ili više njih na udaljenosti do 10 metara. Današnja moderna računala, mobiteli, digitalne kamere i audio uređaji u velikoj mjeri imaju mogućnost slanja podataka Bluetoothom. Komunikacija se odvija u frekvencijskom području od 2,4 do 2,48 GHz. Brzina prijenosa podataka jest do 1 megabit u sekundi. Infracrveno zračenje čini dio elektromagnetnog spektra i ima valnu dužinu u rasponu od 0,7 do 400 mikrometara. Infracrveno zračenje, pored klasičnih primjena, primjenjuje se i u bežičnim aplikacijama zbog prednosti koje pruža svojim bitnim značajkama. Infracrveni prijenos podataka upotrebljava se na malim udaljenostima između računala i osobnih digitalnih pomoćnih uređaja. Infracrveno zračenje ne prolazi kroz zidove i ne ometa uređaje u drugim prostorijama. Brzine prijenosa podataka su od 2,4 kilobita u sekundi do 4 megabita u sekundi. Mreže temeljene na infracrvenoj svjetlosti upotrebljavaju se za spajanje uređaja među kojima postoji izravna linija vidljivosti. Radijski valovi često se nazivaju radiofrekvencijskim nositeljima, jer je njihova uloga prijenos energije do udaljenog primatelja. Količina informacija koju elektromagnetski val može nositi ovisi o rasponu frekvencije. Prednosti radijskih valova su: lako se generiraju, mogu prelaziti velike udaljenosti, prodiru kroz zgrade, šire se u svim smjerovima od izvora. Wi-Fi mreža primjer je mreže koja se koristi radijskim valovima. Pokrivaju heterogena okruženja u kojima segmenti mreže nisu nužno vidljivi i mogu biti odjeljeni zidovima ili preprekama. Bežične mreže često se rabe kao nadopuna klasičnim žičanim mrežama. Bežične komunikacije odgovaraju na potrebu povećanja širine kanala telekomunikacijskih mreža i mobilnosti arhitekture. Očite su prednosti ovoga tipa umrežavanja. Jeftinije je u početnoj implementaciji i kasnijem u proširivanju jer iziskuje bitno manju infrastrukturu, a održavanje je tehnički manje zahtjevno. Bežični PAN, engleski Wireless Personal Area Network, predstavlja upotrebu bežične tehnologije namijenjenu prvenstveno osobnoj upotrebi. Bežični PAN tehnologije pokrivaju udaljenost od otprilike 10 metara. Naglasak je na povezanosti između uređaja za pohranu osobnih podataka ili razmjene podataka u manjoj grupi pojedinaca, na primjer sinkronizacija između dlanovnika i osobnog računala ili razmjena podataka između dvije osobe ili više njih. Bežične komunikacije pojednostavljuju ove procese umanjujući kompleksnost procesa. Bežični LAN, engleski Wireless Local Area Network, naziv je za lokalnu računalnu mrežu u kojoj su dva računala ili više njih povezani bežičnim putem, što korisnicima omogućuje pristup mreži s bilo kojega mjesta unutar područja pokrivenosti. Niska cijena i lakoća korištenja donijeli su bežičnoj LAN tehnologiji ogromnu popularnost u posljednjih nekoliko godina. Ključan je segment bežične LAN tehnologije bežična pristupna točka, engleski Wireless Access Point ili AP, uređaj koji ostale uređaje za bežično komuniciranje povezuje u lokalnu mrežu. AP je obično kabelom povezan s klasičnom mrežom i služi za prijenos podataka između žičnih i bežičnih uređaja,
pa se na ovaj način često ostvaruje povezivanje bežičnih uređaja na internet. Popularizacija bežičnog LAN-a išla je pod ruku s porastom udjela prijenosnih računala, pa su gotovo sva prijenosna računala koja su danas u prodaji opremljena bežičnom karticom potrebnom za spajanje na ovu vrstu mreže. Tipičan AP može istovremeno komunicirati sa 30 klijenata lociranih u radijusu od oko 100 metara. Kvaliteta signala uvjetovana je nizom faktora, smještajem uređaja, vremenskim prilikama, snagom emitiranja te mogućim smetnjama izazvanim blizinom drugih uređaja, koji interferiraju sa signalom emitirajući na istoj frekvenciji, što predstavlja slabu točku ove tehnologije. Uz upotrebu repetitora i antena s mogućnošću pojačavanja ili odbijanja radio signala, pokrivenost bežičnog LAN-a može se proširiti na udaljenost od nekoliko kilometara. Popularizacija bežičnih mreža i postojanje standarda kojima je omogućena interoperabilnost među uređajima različitih proizvođača prouzročilo je veliki pad cijene opreme, pa je danas moguće izgraditi osnovnu bežičnu mrežu za nekoliko stotina kuna. Kod satelitskih komunikacija, komunikacijski sateliti osiguravaju prijenos podataka na velike udaljenosti gigabitnim brzinama. Mehanizam prijenosa funkcionira na način da zemaljska stanica usmjerenom mikrovalnom radijskom vezom šalje podatke prema satelitu koji ih prima, pojačava i na drugoj frekvenciji prenosi drugoj zemaljskoj stanici ili drugim korisnicima na Zemlji. Satelitske komunikacije pojavile su se 60. godina prošlog stoljeća i odmah našle široku primjenu u ostvarivanju veza između dislociranih organizacijskih dijelova velikih tvrtki, brodova i nepristupačnih područja. Intenzivna primjena u prethodnom periodu izostala je zbog nedostataka kao što su veliki troškovi, skupoća sustava, veličine krajnjih uređaja, kašnjenja u prijenosu govornih signala. Sateliti mogu biti geostacionarni, nalaze se oko 36.000 km iznad određene točke na Zemlji, ili sateliti s niskom orbitom. Orbita im je znatno niža, ali nisu stacionarni, nego kruže oko Zemlje po određenoj putanji. Danas se u komunikacijske svrhe koriste i jedni i drugi sateliti. Satelitske komunikacije pomažu u povećavanju mogućnosti za kućanstva koja se nalaze izvan dometa zemaljskih mreža i u poboljšanju dostupnosti interneta, trenutno ostvarujući mješovite satelitsko-zemaljske sustave i veze. Svakim danom raste broj korisnika mobilnih mreža kao i potreba za većim brzinama prijenosa podataka. Različite generacije mobilnih mreža imale su različite mogućnosti. Gradi se vodeća 5G mobilna mreža, najrasprostranjenija u Hrvatskoj, koja će pomoći u transformaciji poslovanja i utjecati na učinkovitost mnogobrojnih industrija. Potaknut će inovacije i transformirati način na koji živimo i radimo. U ovom zadatku izradite infografiku o razvoju generacija mobilnih mreža. Informacijska grafika ili infografika vizualno zanimljivim dizajnom prezentira informacije, podatke ili znanja. Možete se koristiti alatom PictoChart, čiju poveznicu vidite. Komentirajmo i o mrežnoj sigurnosti. Računalnoj opremi moguće je pristupiti s brojnih i udaljenih lokacija, koje najčešće uopće nisu pod nadzorom vlasnika ili administratora računala. Osnovni ciljevi zaštite sustava jesu osigurati konzistentnost i funkcionalnost sustava te integritet i pouzdanost podataka. Mjere zaštite sustava često uvode dodatna ograničenja, što može utjecati na smanjivanje dostupnosti ili kvalitete usluga. Razina zaštite sustava najčešće je kompromis potreba korisnika za zaštitom vlastitih podataka i slobode pristupa uslugama sustava. Potrebno je zaštititi mrežnu opremu, poslužitelje, radne stanice i podatke korisnika. Poslužitelji su stalno spojeni na mrežu i pružaju usluge korisnicima na lokalnoj mreži ili izvan nje. Kako se većina podataka nalazi upravo na poslužiteljima,
Tako oni postaju glavna točka koju na sustavu treba štititi. Mogući ciljevi napada na sustav jesu neovlašteni pristup podacima ili sustavu, promjena ili brisanje podataka, generiranje netočnih ili krivih podataka, onemogućavanje usluge. Modeliranje prijetnji inženjerska je tehnika kojom se može koristiti za identificiranje prijetnji, napada, ranjivosti te odgovarajućih protumjera u kontekstu promatrane aplikacije. Pomaže kod definiranja sigurnosnih ciljeva, pronalaženja relevantnih prijetnji, ranjivosti te protumjera. Omogućuje primjenu strukturiranog pristupa sigurnosti u pronalaženju i procjeni glavnih prijetnji, koje potencijalno imaju najveći utjecaj na računalni sustav ili aplikaciju. Proces modeliranja prijetnji razmatramo kroz 6 faza. Identificiranje resursa, dokumentiranje arhitekture, raščlanjivanje aplikacije, identificiranje prijetnji, dokumentiranje prijetnji te ocjenjivanje prijetnji. Upoznajmo načine osiguranja računalne mreže. Antivirusni programi posebna su kategorija programa čija je osnovna namjena identifikacija, neutralizacija, eliminacija virusa, crva, trojanaca i ostalih malicioznih programa. Osnovna je zadaća antivirusnog programa prepoznati virus i zaštititi sustav od njegovog djelovanja. Postupak kriptiranja uključuje preoblikovanje otvorenog ili jasnog teksta u tekst nerazumljiv osobama kojima nije namijenjen. IPsec, engleski IP security, skup je proširenja IPv4 protokola kojim se osiguravaju osnovni sigurnosni aspekti mrežne komunikacije: tajnost, integritet, autentikacija i neporecivost. Packet Tracer napredni je simulacijski alat za eksperimentiranje s računalnim mrežama. Mrežna simulacija omogućuje dizajniranje mreža, simuliranje uređaja, njihovo konfiguriranje, testiranje mrežnih naredbi, eksperimentiranje s mrežnim dizajnom. Preuzmite i započnite se koristiti ovim simulacijskim alatom. Putem poveznice možete preuzeti alat, ali i upoznati edukacije o njegovoj primjeni. Na kraju smo video lekcije. Slijedi projektni zadatak. Na temelju informacija i podataka koje ste saznali u 3 video lekcije o računalnim mrežama, izradite plan računalne mreže zamišljenog ureda ili kuće. Na internetu potražite nacrte ureda ili kuće. Razmislite o potrebnim mrežnim i korisničkim uređajima kao i kabelima te njihovu razmještaju. Grafičkim uređivačem ucrtajte potrebne elemente. Istražite cijene potrebnih uređaja i opreme pa izradite troškovnik. S pomoću simulacijskog programa Packet Tracer izradite digitalnu šemu računalne mreže. Želim vam uspješan rad. Dragi učenici, želim vam uspješno učenje. Doviđenja.